Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Dobrodošli u novo izdanje Hronike Trebinja. Savez nezavisnih socijaldemokrata će zajedno sa koalicijonim partnerima imati stabilnu skupštinsku većinu u Trebinju, odnosno 20 odbornika, poručio je nakon lokalnih izbora nosilac odborničke liste Luka Petrović. On je istakao da je to značajno za dalji razvoj grada i realizaciju projekata. Nosilac liste SNSD-a za odbornike u Skupštini grada Trebinja Luka Petrović rekao je sinoć da je ova stranka osvojila 40% glasova za lokalni parlament na osnovu 89% prebrojanih glasačkih listića. Petrović je dodao da će SNSD zajedno sa koalicionim partnerima imati stabilnu skupštinsku većinu, odnosno 20 odbornika. SDS je pao na 9%, PDP je pao na 8,40% sa Hercegovačkim narodnim pokretom i on je najmanji u koaliciji. Nebojša Vukanović za Red i pravdu je 15,20%. Znači, možemo da konstatujemo da samo Savez nezavisnih socijaldemokrata u Trebinju sam ima više nego li sve tri opozicione koalicije, plus naši koalicijalni partneri, znači imat ćemo stabilnu skupštinsku većinu i na taj način ćemo omogućiti da razvoj grada nastavimo na onom mjestu gdje smo stali juče, znači nastavljamo već sutra, ima dosta projekata, ima dosta programa, ima dosta stvari koje trebamo realizovati dalje. Građani Trebinja su poručili da ova stranka i dalje je najjači stup razvoja našeg grada. Mirko Ćurić, koji je ponovo izabran za gradonačelnika Trebinja, zahvalio je svima koji su mu ukazali povjerenje i rekao da je razlika u odnosu na protiv kandidata 1400 glasova. Ako Bog da, kao što smo i govorili, već od sutra kreću radovi, nastavljamo gdje smo stali, programi, projekti, ali isto tako i analize da vidimo gdje je to nešto što nije ocijenjeno kako treba, a možda i uloženo ili je obratno. Prema tome, sagledavamo situaciju, pratimo situaciju. Komentarišući rezultate lokalnih izbora u Republici Srpskoj, Petrović je rekao da je SNSD izgubio mjesto gradonačelnika Banja Luke. A ono što je važno reći da broj gradova je veći za jedan nego što je to bilo 2016. godine, znači sada imamo 41 lokalnu zajednicu gdje imamo gradonačelnika i skupštinsku većinu i evo na kraju krajeva i u Biljini imamo skupštinsku većinu, tako da idemo dalje. One poruke koje su ljudi poslali i onamo gdje smo imali greške moramo ispravljati u narednom periodu. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je danas da će ova stranka sa koalicionim partnerima formirati većinu u Banja Luci i Bijeljini. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je da radnike industrije alata niko neće ucjenjivati i da će rješenje za njih biti pronađeno u dogovoru sa republičkim institucijama. Povodom najave Rodoljuba Draškovića da povlači investicione projekte, Ćurić je istakao da će se pronaći način za završetak zgrade gimnazije do 2021. godine, a ne kako je Drašković rekao u roku od 5 do 10 godina. Nećemo dozvoliti bilo kakve ucjene radnika industrije alata koje su posebno bile izražene pred izbore. To su ljudi koji zarađuju, a ne dobijaju platu i zavrijeđuju pažnju svih, poručuje gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, odgovarajući na pismo Rodoljuba Draškovića, u kome je najavio da povlači investicione projekte i privredne aktivnosti iz Hercegovine, pošto nije došlo do promjene društveno-političkog sistema i privrednog ambijenta. Ćurić je dodao da Drašković treba da odluči da li je privrednik ili političar i istakao da će rješenje za radnike biti pronađeno u dogovoru sa predsjednikom i vladom Srpske i srpskim članom predsjedništva. Naša poruka je da jednostavno hoćemo da zaštitimo radnika, hoćemo da zaštitimo vrijedne ljude. Pojedini su prethodnih dana poslati na prinudni odbor, da nam se obrazloži zašto su ljudi ostali poslati na prinudni odbor. Da li su ti ljudi dojuče zarađivali platu i gospodinu Draškoviću i, da kažem, određen prihod davali i gradu Trebinju? Industriju alata nije izgradio ni gospodin Rodoljub Drašković, ni gospodin Mirko Ćurić. Izgradili su je radnici sa prethodnim sistemom, sa prethodnom državom. Prema tome, tako treba i da bude u narednom periodu.
Komentarišući dio iz pisma Rodoljuba Draškovića u kojem stoji da Swiss Lion grupa DOO Novi Sad poklanja 64,31% akcija vladi ili HET-u, uz zakonsku obavezu da isplate oko 8 miliona i 750 hiljada evra, koliko je prema navodima ova grupa investirala u IAT, Ćurić je rekao da neće biti nikakvog primanja poklona. Mi nismo ljudi koji primamo poklone. Pogrešna je adresa. Mi smo ljudi koji hoćemo da sve provedemo po zakonu. Ako vi ne možete više, niste sposobni ili šta je pozadina, ne znam, da vodite taj sistem. Položite sve račune, šta je bilo u prethodnom periodu, šta je država dužna vama, šta ste vi dužni državi, idemo dalje. Drugačije ne može. O poklonu ne želimo. Poklona smo se naprimali pod znacima navoda i u prethodnom periodu, pa smo došli u situaciju kako smo došli. Govoreći o novoj zgradi gimnazije, Ćurić je istakao da je u ovaj objekat grad Trebinje već uložio 3 miliona maraka. Lokacija je atraktivna u samom centru grada. Jesmo li mi mogli da prodamo tu lokaciju? Hoće li grad Trebinje da preuzme obaveze rente, troškova uređenja, priključaka, pa evo sada i da učestvuje u PDV-u? Sve smo to preuzeli na sebe, jer generacije kojima smo to obećali ne zaslužuju da to ne dobiju. 2021. godine je 100 godina od otvaranja gimnazije. Gospodin Drašković, opet ponavljam, je obećao da će završiti do te jubilarne 100. godine. Koristim priliku da poručim da, kako je ovdje navedeno, za 5 do 10 godina ne želimo da pristajemo da se ucjenjuje narod na 5 na 10 godina. Ćurić je zaključio da će grad Trebinje i republičke institucije pronaći rješenje da se zgrada gimnazije završi do 2021. godine. Počela je izgradnja vodovodne mreže prema selu Gornje Čičevo. Vrijednost projekta, u čijoj realizaciji učestvuju korisnici hidroelektrane na Trebišnici, Elektroprivreda Republike Srpske i gradska uprava, je oko 150 hiljada maraka. Rok za završetak je do 3 mjeseca. Voda će uskoro stići u Gornje Čičevo, gdje su prije nekoliko dana počeli radovi. Ovdje trenutno živi oko 30 mještana. Kažu da su ovo čekali godinama i da su se isto toliko i mučili. Voda je uslov života na određenom području. Vrijednost projekta utoliko veća ako se zna da se mještani ovdje bave poljoprivredom, ali i da će im kada voda dođe sve biti mnogo lakše, što će omogućiti i dalje širenje proizvodnje. I vrijeme je više dobio, dovoljno smo kažnjeni otpadom koji se ovdje treba nas nagraditi i trebalo je davno. Međutim, valjda ili investicije ili neko imao sluha, ne znam, ali vrijeme, veliki dio omladine je otišao radi toga što nije imao uslova za život. Taj sam bio i ja jedan od jednijeg. Pa mislim, nije nikad kasno, ali znači će mnogo za selo. Mnogo. Jer ljudi se, naročito nekoliko kuća ima koje imaju žestoki problem sa vodom, za pitkom vodom za stoku, pa gone na frezama po 200 litara ili u karnisterima. Dugo smo čekali, u ime sela zahvalni smo investitorima, izvođačima, onima koji pomažu u izvedbi ovoga projekta. Pretpostavljam da je ljeti ovdje posebno bilo teško. Ljeti je ovdje posebna priča, ljeti je to kao Sahara. U realizaciji ovog projekta, čija je vrijednost oko 150 hiljada maraka, učestvuju sami korisnici, gradska uprava, Elektroprivreda Republike Srpske i hidroelektrane na Trebišnici. Rok za završetak je do 3 mjeseca. Dužina cjevovoda je oko 1400 metara primarnog glavnog cjevovoda i kad je izgrađen ovaj cjevovod prema Zuvcima, stvorili su uslovi da se priključi i ovo selo i specifičnost ovoga sela je što je ulazni pritisak oko 25 bara, što nam zahtjeva dodatne izgradnje rasteretne komore, puta i tog svega drugoga dijela što prati i paralelno sa ovim urađen je cjevovod za dovođenje i vode za piće koji treba usaglasiti još sa gradskim vodovodom. Investicioni ciklus u gradu Trebinju se nastavlja, poručuje gradonačelnik Mirko Ćurić i kaže da je cilj da voda stigne do svih. Svjesni smo činjenica i uvijek će neko možda da prokomentariše da li je
trebalo to i ranije, sigurno da je trebalo, evo upravo dočekalo nas, da ovako zajedno znači, uradimo ovako jedan i tekako značajan projekat, prije svega za ljude koji žive ovdje, ali isto tako i za Trebinje. Svjesni ste i činjenice da je u prethodnom periodu grad Trebinje zajedno i sa hidroelektranama i sa nadležnim ministarstvom i elektroprivredom realizovao velike projekte, kao što ste čuli, navodnjavanja. Preko 85% obradivih površina na području grada Trebinja trenutno je pokriveno sistemom za navodnjavanje. Nakon nekoliko godina na izgradnji, tokom prošle godine na teritoriji grada Trebinja pušteno je oko 220 km primarne mreže i 13 pumpnih stanica za navodnjavanje. Domaćinstava koje žive u ulici Joanikija Pamučine u Trebinskom naselju Zasad uskoro će dobiti asfaltiran prilaz do svojih kuća. Zahvaljujući podršci gradske uprave, radovi bi trebali da budu završeni do početka naredne sedmice. U planu je početak radova na izgradnji igrališta u Mostaćima i Zasad polju. U Trebinskom naselju Zasad u ulici Joanikija Pamučine u toku su pripremni radovi na asfaltiranju ovoga dijela puta dužine preko 600 metara. 60 domaćinstava koja žive u ovoj ulici bi asfaltiran prilaz do svojih kuća i dodatna parking mjesta trebalo da dobiju početkom iduće sedmice. Svi su ispred svojih kuća očistili i mnogo pomogli firmi puteva da obezbijede i da im pripreme teren koliko smo u mogućnosti. Želim da se zahvalim posebno i gospodinu Veljku Buđenu koji je učestvovao sa svojom mehanizacijom i sa materijalnim sredstvima u ovoj pomenutoj ulici. Ovo će puno značiti za našu ulicu jer proširili smo je na više mjesta, dobili smo dodatna parking mjesta, sigurno smo dobili 10-12 parking mjesta i sada ćemo moći nesmetano da prolazimo ovom ulicom, neće biti problema niti bilo kakvih svađa. Zahvalan sam gradskoj upravi što nam je izašla u susret jer smo predali zahtjev za asfaltiranje pomenute ulice i u našoj ulici smo svi zadovoljni sa ovim projektom asfaltiranjem ulice. Prošle sedmice završeni su radovi na asfaltiranju ulice doktora Milana Kebeljića, na što su mještani čekali godinama. U planu je izgradnja igrališta u Mostaćima i Zasad polju. U pitanju su dva kraka, jedan u dužine 80 metara, drugi u dužini malo više od 60 metara. Pomenuti krak koji je asfaltiran u ulici doktora Milana Kebeljića čeka na asfaltiranje od 1971. godine, pa možete i sami da zamislite koliko je to za ove ljude koji su čekali, koliko su zadovoljni. Konačno oni su bili izgubili svaku vjeru u asfaltiranje ove ulice, ali evo uz pomoć gradske uprave i mi kao mjesna zajednica smo prepoznali da je potrebno ovo da se uradi, jer se čekalo stvarno dugo, eto skoro nepunih 50 godina. Također smo krenuli sa dva igrališta, jedno je u Mostaćima, a drugo u Zasad polju, jer smo mi jedina mjesna zajednica koja nismo imali sportsko igralište. Sportsko igralište bi bilo već završeno da smo imali posjet državni, ali nismo imali, pošto je naša mjesna zajednica specifična po tome što nemamo državnog prostora, ali smo našli državni prostor i sada nadamo se, ako dozvole vremenski uslovi, da će igrališta biti gotova do kraja godine. Mještani Zasada se nadaju da će u saradnji sa gradskom upravom i u buduće biti izdvojen dio sredstava kako bi se omogućili bolji uslovi za život u ovom trebinjskom naselju. Pratili ste još jedno izdanje Hronike Trebinja. Vidimo se u subotu od 16 časova.